svim BMW Tomičenko poslovnicama u tijeku je posebna ponuda lagerskih vozila uz isporuku odmah. Gratis BMW Service Inclusive servisni paket i atraktivni uvjeti financiranja. Serija 3 može biti vaša već od 282.000 kuna, a X1 od 267.000 kuna. Oba modela dolaze s Advantage paketom opreme, servisnim paketom 5 godina ili 100.000 km i besplatnim BMW osiguranjem guma u trajanju od 36 mjeseci. Tu su i razni modeli financiranja, uključujući 50/50, trećinski model, model mjesečne otplate i BMW for you, model sa 0% učešća. Sva vozila dostupna su odmah, a akcija traje do isteka zaliha. Više informacija dostupno je u svim poslovnicama Tomić & Co. te na internet stranici BMW-a.